Na Trgu mladih u Brčkom obilježen je Svjetski dan doktora porodične medicine uz slogan Gradimo budućnost sa porodičnim doktorima. Obilježavanje Svjetskog dana doktora porodične medicine u Brčkom organizuje Odjeljenje za zdravstvo vlade Brčko distrikta, Udruženje doktora porodične medicine i Udruženje medicinar. Mi moramo imati kontinuitet obilježavanja ovakvih značajnih stvari na način da im se omogući kvalitetan prostor, kvalitetna oprema kako bi mogli pružati usluge. Nezaobilazno istaknuti da su doktori porodične medicine zajedno sa doktorima medicine iznijeli ogroman napor kada je riječ kroz COVID, kada je riječ kroz trijaž ambulant, kada je riječ kroz COVID ambulantu, pa tek onda sekundarno liječenje koje se dešavalo kroz Brčansku bolnicu ili neke druge zdravstvene centre. Obilježavanje ovog dana prilika je da se ukaže na ključnu ulogu koju doktori porodične medicine nose u zdravstvenom sistemu. Mi smo prva i osnovna karika u zdravstvenom sistemu zdravstvene zaštite. I da je to zaista tako, pokazali smo i u toku prethodne godine, kada su porodični doktori prvi stali u odbranu i liječenje pandemije sa COVID infekcijom. Dakle, mi sa zaista velikim ponosom možemo istaći angažovanost svih naših doktora porodične medicine i medicinskih sestara i tehničara, dakle timova porodične medicine, kako specijalista porodične medicine, tako i mladih kolega koji su sa velikim entuzijazmom i požrtvovanošću ušli u ovaj naš sistem, tako da smo kroz sistem trijažne ambulante, COVID ambulante, mobilnih timova od prvog dana na prvoj liniji odbrane protiv pandemije i evo do danas, znači godinu i nešto, uspješno istrajavamo sa velikim naporima i velikom požrtvovanošću. U okviru obilježavanja Svjetskog dana doktora porodične medicine u Brčkom organizovano je i besplatno mjerenje šećera u krvi i pritiska.